koju ulogu ima DH u razvoju baš bebe? DH, dakle, ima višestruku ulogu. Prvo, ulazi u sastav ćelijskih membrana i subćelijskih membrana, centralnog nervnog sistema, retine, ali i svih ćelija našeg organizma. To je jedna uloga. Njihov pristup tim fosfolipidima naših ćelijskih membrana daje tim ćelijama maksimalni funkcionalni kapacitet. Druga važna uloga, što ova masna kiselina predstavlja prekursor, odnosno polazi ujedinjenje za stvaranje čitavog niza tkivnih hormona koji regulišu brojne procese u našem organizmu. Konkretno za DH je dokazano da daje više od 70 takvih metabolita. Sljedeća važna činjenica što DH kontroliše funkciju naših gena. Dokazano da 5 do 10% od nekih 20-ak i više hiljada gena koje posjedujemo kontroliše DH. I zadnjih godina postoje saznanja, vrlo egzaktna, da DH, posebno u tom periodu intenzivnog rasta i razvoja, ima važan epigenetski efekat. Šta to znači? To znači modifikacija ispoljavanja nekih naših svojstava.